Marko Todorović iz Renjanina, budući profesor informatike, jedan je od 4 pacijenta koji su stigli u Univerzitetsku bolnicu u Ženevi 1. novembra. U Srbiji je operisan 2 puta, ali je nužan i treći zahvat. Nisam se igrao kao druga deca i nisam mogu trčati kao koliko su oni mogli da trče. Naši lekari su mi rekli da je bolje dođen da se operisam u Ženevi nego u Beogradu. Pacijente iz Srbije operiše direktor Ženevske bolnice i jedan od vodećih svetskih kardiohirurga, profesor Kalangos. Od 2004. godine, kada je prvi put posetio Srbiju na poziv princeze Katarine Karađorđević, operisao je 50 pacijenata u Kliničkom centru Srbije i Dečjoj bolnici u Tiršovoj. Pacijenti iz Srbije u Ženevskoj bolnici dobit će najkvalitetniju zdravstvenu uslugu i produženu postoperativnu negu. Pacijenti u Ženevi se obično primaju jedan dan pre operacije, a posle operacije ostaju 7 do 10 dana na oporavku. Međutim, za pacijente iz Srbije smo produžili boravak u bolnici, jer se kod određenog broja njih mogu javiti postoperativne komplikacije i zato ih zadržavamo 3 nedelje da bismo bili sigurni da je sve dobro. Bolnica u Ženevi spada među najuglednije u svetu sa godišnjim budžetom većim od budžeta Republičkog fonda Srbije. U intenzivnoj nezi svaki pacijent ima svoju sestru, a samo kardiohirurgija ima 8 najsavremenijih sala i 2 robota za navigacionu hirurgiju. Profesor Kalangos odobrio je mogućnost aktivne edukacije za naše lekare u ovoj ustanovi. Ne samo kardiohirurzi, već i anesteziolozi, patolozi, intenzivisti mogu da dođu ovde i da učestvuju u procesu lečenja pacijenata, na taj način da steknu znanje. Znači, ne da budu pasivni posmatrači, što vrlo često jeste slučaj. Profesor Kalango se želi da doprinese i oživljavanju programa transplantacije srca u Srbiji i voljan je lično da edukuje ekipu naših hirurga. Sa bolnicom u Ženevi se trenutno pregovara i o mogućnosti da se u ovu instituciju na operaciju upućuju i deca sa teškim oboljenjima srca. U Univerzitetskoj bolnici u Ženevi biće operisani najteži bolesnici. Već početkom decembra stižu nova 4 pacijenta na operaciju. Iz Ženeve za Vesti B92, Aleksandra Gazivoda.